Kad kažete. Šta privreda očekuje od budžeta za 2013. godinu? Pa mi smo predlagali nešto što, nažalost, vidimo sudeći po rebalansu budžeta i nacrtu budžeta, ono bar što sad konture možemo videti, da očigledno se neće dogoditi ništa od onog što smo mi predlagali. A mi smo predlagali da se smanje porezi i doprinosi na rad, a poveća PDV za 4% kako bismo izvršili kompenzaciju na prihodnoj strani, da se poboljša efikasnost naplate poreskih prinadležnosti, obzirom da se na crnom tržištu i sivoj ekonomiji gubi ne manje od 500 miliona evra, da se utera jedan značajan deo ljudi koji rade u sivoj zoni u legalne tokove, pošto bi smanjenje poreza i doprinosa bio značajan motiv da ti ljudi počnu da rade, a da rad njihov bude isplativ i održiv. Šta su najmanje transparentne stavke u budžetu? U budžetu Srbije se ne vidi mnogo toga. On je sam po sebi, po svojoj prirodi, po načinu na koji je napravljen, netransparentan dokument. Ono što se ne vidi iz budžeta moglo bi se vidjeti iz finansijskih planova budžetskih korisnika. Međutim, finansijski planovi po pravilu nisu dostupni građanima. U njih uvid ima Ministarstvo financija, kasnije Vlada Republike Srbije. Na bazi njih se pravi budžet Srbije, ali građani Srbije nikako ne mogu da dođu do saznanja šta to jesu pravi planovi, recimo, javnih preduzeća, budžetskih korisnika, a naravno ni koje su finansijske stavke koje su u budžetu opredeljene za njih. Budžet treba da bude odraz kakve ekonomske politike? U okolnostima kada je javni dug oko 60% bruto domaćeg proizvoda, fiskalni deficit blizu 7% bruto domaćeg proizvoda, prioritet za narednu godinu treba da bude naglo smanjivanje fiskalnog deficita i usporavanje rasta javnog duga. Međutim, to ne treba da bude jedini cilj budžeta za narednu godinu. Dobro je da se unapredi poreski sistem, da se promeni njegova struktura, da se isti nivo prihoda postiže uz efikasniji i pravedniji poreski sistem. Ovo je emisija Kad kažete. Vlada Srbije je obećala da će budžet za 2013. godinu biti najmanje mesec dana u skupštinskoj proceduri kako bi poslanici imali dovoljno vremena da se upoznaju sa predlogom budžeta, inače najvažnijom finansijskom institucijom jedne zemlje. Dosadašnja praksa pokazuje da se o državnom budžetu u Srbiji najčešće odlučuje prekasno i da zapravo i nema pravih javnih rasprava o ovom važnom pitanju. Zbog toga u ovoj emisiji Kad kažete budžet 2013. matematika ili politika, pokušavamo da otvorimo tu javnu raspravu na vreme sa našim današnjim gostima. To su Milojko Arsić, profesor Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, zatim Milan Knežević, potpredsednik Asocijacije malih i srednjih preduzeća i Dragan Dobrašinović iz Koalicije za nadzor javnih finansija. U studiju sa nama su i studenti Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. U ovoj emisiji čućemo i šta o budžetu za sledeću godinu kažu u Ministarstvu financija, predstavnici privrede i građani iz 5 gradova u Srbiji. Budžet nije samo bilans prihoda i rashoda, već i važan instrument sprovođenja ekonomske politike. Neophodno je da budžet bude donet pre početka budžetske godine, jer će se u suprotnom primenjivati postojeći budžet. Poslanici Skupštine su do sada samo formalno izglasavali budžet jer je rok od podnošenja predloga do rasprave i glasanja bio relativno kratak. U Ministarstvu financija i privrede najavljuju da bi vlada predlog budžeta za 2013. godinu trebalo da usvoji tokom ovog meseca, da bi se u novembru našao pred poslanicima u parlamentu. Takođe, najavljuje se i da će budžetski deficit biti sveden na 3,5% bruto domaćeg proizvoda. Hajde sada da pogledamo na sledećem grafikonu datume kada su usvajani poslednji budžeti u protekle 4 godine. Kao što možemo da vidimo, to su uvek poslednji dani u godini krajem decembra. Evo ovde možete da vidite te datume od 2008. do 2012. Dakle, čini se da se o najvažnijem finansijskom pitanju odluke donose u posljednjem trenutku. Gospodine Arsiću, kada je pravo vreme da se počne planiranje budžeta za narednu godinu i kako se to radi? Pa, pravo vreme je određeno budžetskim kalendarom i to znači već u prvoj polovini tekuće godine počinju pripreme za izradu budžeta za narednu godinu. I također prema tom budžetskom kalendaru već u oktobru javnosti treba da bude dostupan predlog vladinog budžeta za narednu godinu. Taj predlog ne bi trebao da bude i konačan, treba da postoji mogućnost izmene nekih pozicija, u smislu da se možda neke pozicije realnije iskažu, da se neki prioriteti malo redefinišu, ali važno je da budžet bude deo jedne
predmet demokratske i stručne rasprave. Gospodine Kneževiću, šta vi mislite, kakve posljedice po privredu ima to retroaktivno usvajanje budžeta koje se kasnije obavezno provlači kroz rebalans? Pa vidite, kod nas je sa budžetom dugo ponašalo kao da je ratni plen. Njega uzme jedna politička oligarhija i deli ga po sopstvenim nahođenjima i sopstvenim interesima. Budžet je sveukupno ogledalo jednog naroda. On je njegov potencijal, on je njegova filozofija, on je njegovo usmjerenje ekonomsko na različite razvoje koje su bitni za opštost razvoja jednog društva. Svi budžet, recimo zamislite vi budžet koji 8 godina nije imao završni račun. Nikad niko nije za 8 godina položio račun kako je trošio sredstva nas, poreskih obveznika, koliko ih je kvalitetno ulagao, koliko je bilo diskriminacije, koliko je bilo zloupotreba u tim budžetima. Pre izvesnog vremena predlagali smo i programski budžet za razliku od linearnog budžeta i programski budžet je bio primijenjen u 5 ministarstava. Takav je otpor bio da se kontroliše utrošak i trošenje sredstava, da je taj projekat poslije 5 godina propao i da nismo mrdnuli ni jednog jedinog koraka. Sve što bi bio zamajac razvoja izostaje, a za to vrijeme se recimo u javnim nabavkama izgubi 500 miliona evra, u nenaplaćenim porezima 500 miliona evra, u agrobankama 300 miliona evra i tako dalje. Gospodine Dobrošinoviću, da li kašnjenje i izbjegavanje javnosti služe recimo maskiranju nepravilnosti i određenih zloupotreba kada govorimo o budžetu? Očigledno da, jer stepen nepravilnosti u posljednjih nekoliko godina, verovatno u prethodnom periodu koji nije bio ni pod kakvom kontrolom, se u velikoj meri poklapa sa kašnjenjima u donošenju budžeta. Vidjeli smo da se budžeti donose na kraju godine, da se praktično skoro probijaju rokovi, da se ne vodi nikakva javna rasprava. Od svega je najopasnije to što se ne vodi nikakva stručna javna debata o budžetu. Građani, stručna javnost, niko nije upoznat do samog kraja kako će izgledati budžet za narednu godinu. Evo, kad gledate naš budžet, vidite sliku jedne društvene katastrofe. U tom budžetu, recimo, preko 2 milijarde evra, budžet inače je nešto preko 8-9 milijardi, sad više ne znamo koliko uzde računamo, preko 2 milijarde evra se troši na plate, za, odnosno rashode za zaposlene, isto toliko na penzije, a recimo samo 7 milijona evra ide u fond za mlade talente. I sad se mi pitamo ko će razvijati društvo, činovnici, penzioneri ili oni mladi talentovani ljudi. A zbog čega se o budžetu Srbije uvek odlučuje prekasno? Pa uz razloge koji su već navedeni, ja bih dodao još jedan, a to je postojanje širokih koalicionih vlada koje se vrlo teško dogovaraju o prioritetima. I razlog što se ove godine budžet donosi ranije, vjerojatno što je ukupna nadležnost za ekonomsku politiku data Ministarstvu financija jednom čovjeku koji je uspeo da se organizuje, to je možda i dobro, da recimo predloži pravovremeni budžet. Rani ministri financija nisu imali tu moć, nisu mogli da ubede svoje koalicione partnere da je dobar njihov predlog. Kada se pravilno koncipira, budžet može da ima razvojnu funkciju, a loše donet budžet može da izazove posljedice i u narednim godinama. Kakav predlog budžeta dolazi iz Ministarstva financija i privrede Vlade Srbije, pitali smo Vlajka Senića, državnog sekretara u ovom ministarstvu. Za 2013. godinu mi smo procenili da je optimalno da deficit ne bude veći od 3,5% društvenog proizvoda. Smanjujemo rashode za nabavku roba i usluga, smanjujemo iznos subvencija koje dajemo. Rast plata je utvrđen na nivou za oktobar ove godine i april naredne godine od 2%. Tako da su to, da kažem, stvari gde ćemo najviše uštedeti uz onu odluku koju smo doneli da nema više direktnih prihoda budžetskih korisnika, da svi budu prihodi Ministarstva financija, pa onda mi određujemo kroz regularnu budžetsku proceduru te troškove, tako da tu očekujemo samo na toj meri 200 miliona evra uštede. Ne očekujemo otpora u vladi zato što je zajednički stav svih koalicijonih partnera, ministara, premijera, prvog zamenika, da moramo imati takav budžet za narednu godinu i takvu fiskalnu strategiju koja će nam otvoriti prostor za razgovore sa Međunarodnim monetarnim fondom. Mi imamo stalne kontakte sa predstavnicima MMF-a u Srbiji. Mi smo im pre nekoliko dana i poslali predlog naše fiskalne strategije da daju svoje mišljenje. Dobili smo određene predloge, zamerke, zahtjev za dodatnim tumačenjima, tako da očekujemo da ovaj predlog koji će se danas pojaviti na sajtu, fiskalna strategija za naredne 3 godine, bude predmet javne rasprave svih građana. Pozivamo svako ko ima dobre ideje da nam pošalje predloge. Evo, gospodine Kneževiću, na osnovu ovoga što smo čuli, da li
predlog budžeta ili bar neki okvirni plan pokazuje kakvu će ekonomsku politiku država, odnosno vlada, da vodi? Apsolutno sam u uverenju da nema nikakvih šansi da se budžetski deficit smanji na 3,5%, jer će dolaziti do daljeg pada zaposlenosti preko 50.000, doći će do daljeg urušavanja standarda građana, povećanje PDV-a će smanjiti prihode. Apsolutno je besmislena tvrdnja da će povećanje PDV-a od 2% donijeti veći, srazmjerno veći prihod. Neće. Hrvatska je podigla PDV za 7%, imala manji prihod u budžet. Ako je povećanje PDV-a rešenja, ajmo ga dići na 30% i rešili smo sve svoje probleme. Samo u 1% je PDV optimalno moguć za plaćanje i stimulativan za nova ulaganja. Ovo će samo izazvati veću poresku evaziju, veće bežanje u crno tržište, smanjit će akumulaciju u preduzećima i povećati zaduživanje, smanjit će koeficijent obrta i PDV izolovano, bez smanjenja poreza na rad, je apsolutno negativna mera koja neće imati, evo tvrdim, nikakve efekte. Gospodine Arsiću, da li vam se čini da ćemo najzad početi da štedimo ili će država da podstiče ekonomski rast tako što će ona da troši? Predlog budžeta za narednu godinu sadrži znači i predlog povećanja raznih poreza, počeo od poreza na dodatu vrednost koja je spomenuto, povećanje poreza na dobit. Mislim da su to mere, za razliku od kolege, opravdane i nužne i mislim da će one dovesti do povećanja poreskih prihoda, ali ne baš onoliko koliko je planiralo Ministarstvo financija. Verovatno će taj rast biti nešto manji zbog toga što će sljedeće godine potrošnja biti skromnija nego ove godine, između ostalog, i što će država da manje troši i oni koji zavise od države imaće manje prihode. Mislim da je dobro što se neki oblici subvencija smanjuju. Tu je bilo dosta neproduktivnih trošenja, dosta vrlo problematičnih podsticaja, kao što su podsticaji za otvaranje raznih mesta. Verovatno, efekti takvih mera su, da kažem, više nego sporni. Država ima relativno velike izdatke za nešto što druge zemlje postižu gotovo besplatno unapređenjem privrednog ambijenta, da ne moraju da plaćaju svakoga za dolazak u Srbiji. Generalno, mislim da bi verovatno fiskalni deficit uz date makroekonomske pretpostavke i uz politike koje su do sada najavljene bio nešto veći od 3,5%, možda oko 4% bruto domaćeg proizvoda. Moguće da će on stvarno biti 3,5% ako inflacija bude veća nego što je planirano, a ako vlada pritome uspe da rashode zadrži na planiranom nominalnom nivou. Kako biste objasnili građanima na što će se njihove pare trošiti u 2013. Mi još uvek nemamo budžet ispred sebe. Imamo obećanje da će on brzo biti tu i da će biti donet pre nego što se inače donosi. Dakle, da će biti, mi vidimo čak neko obećanje da će biti donet u novembru. Ali po svojoj prilici neće, nego će biti javna rasprava otvorena negdje novembra mjeseca, što je, kažem, jako dobro. Međutim, mi ne znamo, imamo samo neke projekcije toga kako će dajati budžet za narednu godinu i po svemu sudeći on se neće bitno razlikovati od budžeta za tekuću godinu. Obećavaju se neke manje subvencije, što ima smisla, što je dobro. Veoma je važno da država polako napušta tržište, da se ne ponaša kao igrač na tržištu, već da se ponaša kao neko ko stvara uslove za regularnu tržišnu utakmicu. Nama ne treba država koja je biznismen, koja se bavi poslovima, nama treba država koja omogućava normalno poslovanje u zemlji. I ako to bude napravljeno u narednoj godini, to će već biti jedan bitan pomak. Mi imamo situaciju u kojoj se država zadužuje za sve i svašta, u kojoj država radi sve i svašta, u kojoj se država ponaša kao građevinski preduzimač, na primjer. Država koja se zajmi da bi gradila određena naselja koja će kasnije prodavati i neće ih naravno prodati. I to se sve radi od para poreskih obveznika, dakle od para građana ove zemlje. Očekuju se, ono što se najavljuje, jesu određena pomeranja, prepolovljavanje budžetskog deficita. Jasno su definisani ciljevi fiskalnom strategijom, ali ne vide se iz toga sredstva. Vi ne vjerujete u ovo da će se smanjivati broj zaposlenih, odmahujete pa glavom. Da li je i vrijeme za otpuštanje zaposlenih? Vidite, vlada je izašla sa jednim pokličom nevjerovatnim. Jedan od generatora činjenice da je privreda maltene pred kolapsom jeste visoka i skupa javna potrošnja, skupa, neefikasna država, neobrazovana, koja je naslijedila celi komunistički sistem vrijednosti i ponašanja. I onda iziđu sa jednim političkim pokličem da će se zatvarati agencije, ali se neće otpuštati zaposleni u javnom sektoru. To je šizopreno. Znači, sad radnici u javnom sektoru Boga mole da kriza što duže traje, jer njima kriza čuva radna mjesta. Pa zašto bi oni
kakav je smisao ukidati agencije, a u budžetu projektovati iste troškove i ostavljati za te agencije? Kako mislite smanjiti javnu potrošnju tako što nećete otpuštati zaposlene, pri čemu sad ide nova demagogija? Pa ne možemo mi otpuštati zaposlene u krizi, ne mogu ljudi naći posao. Od 2003. godine 560.000 ljudi je ostalo bez posla u realnom sektoru. Pa po čemu su radnici u javnom sektoru Ibermensovi, po čemu su oni sve te krave u koje niko ne smije da dira? Ako je to iznuđeno i moramo smanjiti javnu potrošnju na podnošljivi nivo koji privreda može da plati, očigledno niko ne kani da dira u svoje biračko telo koje u posljednje tri izborna ciklusa glasalo za vladajuću elitu. Zato mi sumnjamo da iko ima bilo kakvu nameru da strukturno i sistemski zareže u probleme koje imamo. Ne postoji ni jedna zemlja na svijetu u kojoj su porezi na potrošnju jednaki porezu na rad. Pa ne možete vi za 20.000 dinara minimalnog rada da dajete državi 180 dinara. Pa to ne postoji nigde na svijetu. Ne, nego i ovi troškovi o kojim profesor Rašić govori, tačno je to da je to s pozicije prihoda budžeta dobro podići PDV, porez na dobit i povećati akcize koje su za nas pogubne, ali s pozicija privrede, to znači samo novo povećanje troškova i sve mere u rebalansu budžeta, u budućem budžetu, apsolutno su povećanje troškova proizvodnje privredi koja je već polumrtva i nema više snage da to radi. Uspešni programi fiskalne konsolidacije obično podrazumevaju neko inicijalno povećanje poreza, ali se nakon toga iz godine u godinu smanjuju javni rashodi. Kod nas nije dovoljno urađeno smanjivanje javnih rashoda za sljedeću godinu, a već sada bi trebalo napraviti planove za naredne 2-3 godine. Što se tiče smanjivanja broja zaposlenih, interesantno je da su upravo predstavnici vladajuće koalicije u predizbornoj kampanji najavljivali ogromnu seču birokratije. Da je to bila jedna od glavnih predizbornih parola, a sada tvrdi da to ne može uopšte da se radi. Na osnovu istraživanja Svjetske banke, Fiskalnog saveta pa i nas u okviru kvartalnog monitora, višak u javnom sektoru je najmanje 20.000. Neophodno je odmah početi sa njegovim smanjivanjem, jer nije tačno da kriza nije vreme za otpuštanje zaposlenih, jer je u stvari otpuštanje zaposlenih smanjenja troškova države jedan od načina na koji se rešava kriza. Iako sad nije vreme zbog krize, za dve godine neće biti vreme zbog izbora. Tako da, po tom logikom, nikada neće biti vreme za takvo nešto. I da bi uopšte bio kredibilan program smanjivanja javne potrošnje, neophodno je već u narednoj godini smanjiti broj zaposlenih bar za nekoliko hiljada, početi sa smanjivanjem subvencija preduzeća u restrukturiranju. Nema smisla zaista da se 10-12 godina restrukturiraju neka preduzeća. Ako do sada to nije uspjelo, još manje su šanse u budućnosti da se to dogodi. A da li država previše troši? Ovo smo pitali građane Novog Sada, Kraljeva, Leskovca, Novog Pazara i Zaječara. Smatram da država previše troši, zato što su mnogo obećavali posle izbora, a skoro ništa nisu ostvarili, iako su imali vremena. Prvo što su rekli da će da ugase brojne agencije, kojih je 130 u Srbiji, a oni su, nažalost, najavili gašenje svega 10 agencije. Čak i ne radi na tome. To je sve ostalo samo na rečima. Ja iz pozicije jednog malog građanina koji živi u provinciji uopšte nemam osjećaj, niti imam neke podatke koliko država troši. Kažu, u novinama piše da u izveštajima stoji da se mnogo troši iz Evrope, nam također stižu ti izveštaji da se mnogo troši. Da li je to tačno, ja ne znam. Vlada previše troši, ali od koga uzima pare? Uzima od siromašnih ljudi. Pa mislim da se u posljednjih par meseci osjeća znatan boljitak i mislim da savjesno i odgovorno postupaju i da ne troše previše. Malo toga se radi da se neka javna potrošnja smanji, a da se pomogne običnim građanima, znači onim takozvanim žrtvama tranzicije, mada meni taj termin žrtva tranzicije više nije ni jasan, jer ne znam koliko ta tranzicija u Srbiji više i traje. Potroši previše, sve, znači sva nepotrebna davanja po pitanju, znači budžetskih davanja na, znači, administraciju, na birokratiju. U nastavku emisije Kad kažete budžet 2013. vidjet ćete i da li bi građani podržali vladine mere štednje čak i ako bi to njih direktno ugrozilo, šta kažu privrednici, ali i sagovornici iz Niša. Kad kažete. Kad kažete.
Prilikom nedavne posete Beogradu, Nobelovac Paul Krugman je rekao da javni dug od 60% za Srbiju nije visok, ali i da lokalne samouprave u Americi takođe nekontrolisano troše, što povećava ukupni javni dug države. To je i veliki problem Srbije. A šta je sa privatnicima koji plaćaju namete, takse i otplaćaju kredite? Gledamo prilog kolega iz Medija centra u Nišu o iskustvu jednog privatnog preduzetnika. U privatnom biznisu sam već pune 24 godine i znam kako je funkcionisao i u vreme Miloševića i posle Miloševića. Međutim, u zadnje 4 godine je nemoguće raditi, pogotovo što su banke povećale kamatne stope na već ugovorene kamatne stope. Ja sam morao zbog toga što nisam mogao uredno da servisiram obaveze prema banci, od koje sam uzeo kredit da bi kupio hotel, morao sam da prodam svoj lokal u tržnom centru Kalča, gde je bila knjižara Čupera Klave. Do momenta prodaje lokala, kurs skočio i zahvaljujući tome što se svake godine smanjivala vrednost za amortizaciju od 2,5%, vrednost lokala se smanjila, fiktivno smanjila, znači papirološki, odnosno knjigovodstveno, duplo nego što jeste. Onda sam ja morao na kompletnu razliku da platim 10% porez na prenos apsolutnih prava. Uprava prihoda me je blokirala. Ponekada mi dođe da sve prodam i da odem negde vani. Znači da rasprodam kompletnu imovinu i da odem van zemlje, jer je nemoguće s ovakvim zakonima, promenama zakona, kada čovjek ne može dugoročno da planira. Ako vi uzete kredit na 10 godina, a onda vam svake godine povećavaju stopu kredita, euro skače, a promet pada, šta vi možete da očekujete na kraju? U Medija centru u Nišu je moj kolega Velibor Petković, koji sa svojim gostom razgovara o ovoj temi. Velibor, izvoli. Kako se budžet puni? Kako uopšte dolazimo do tih sredstava? Često se čuje da bi nam bilo lakše kad ne bi novac išao u Beograd, u republički budžet, nego kad bi ostao u lokalu. Što se tiče lokalnih samouprava, svakako da bi bilo bolje da ove prihode koje ima lokalna samouprava, da oni ne prolaze sad kroz neke račune u Beogradu pa da dolaze nazad, smanje se efikasnost funkcionisanja lokalnih samouprava, ali takođe se uvodi jedna situacija u kojoj neko u Beogradu vrlo lako može da prekine tok novca i onda šta će da se desi, šta onda može lokalna samouprava da radi. Jednostavno, stvara se jedan odnos moći koji nije zdrav. Nažalost, ovim promenama koje su sada bile u fiskalnoj zoni, dakle u septembru... Ukidanje 11 taksi. Tako je, imamo situaciju da su lokalne samouprave i njihovi prihodi svedeni na svega 3 ili 4 značajnija prihoda. To su, dakle, transferi sa centralne vlasti, porezi od imovine i deo poreza na plate koji ide. Ako sam da primetim, to je zapravo sukob partijske hijerarhije, one na republičkom nivou i one na lokalnom nivou. Tako da će biti bitke za taj budžet, kome će taj novac otići? Pa, u suštini, ako se sve svede na taj sukob, odmah znamo pobednika. Republika je apsolutni pobednik svakog takvog razgovora, jer jednostavno partijska hijerarhija je takva da centar odlučuje o svemu. Ono što je bitno jeste da građani na lokalnom nivou malo više se raspitaju o budžetu, malo više nauče o tom budžetu. Tu je naravno i uloga nevladinih organizacija dosta velika da pomognu građanima to da razumeju. Takođe, bitno je da taj proces formiranja budžeta bude transparentan. Po zakonu o budžetskom sistemu, formiranje republičkog budžeta za 2013. je trebalo krenuti još marta, a za lokalni nivo još juna meseca ove godine. Dakle, taj proces bi trebalo da krene. Mislim da mi kao građani moramo da insistiramo da se kompletan taj deo procesa formiranja budžeta, ono što ljudi zovu budžetski kalendar, da se poštuje, da se svi rokovi poštuju i da svaki akter tog zakona odigra svoju ulogu. Hvala vam, toliko iz Niša. Hvala, Velibore. Evo, čuli smo i kolege iz Medija centra u Nišu. Gospodine Arsiću, hteli ste da prokomentarišete? Što se tiče fiskalne decentralizacije, grupa autora oko kvartala monitora, Fiskalni savet su oštro kritikovali takozvanu fiskalnu decentralizaciju koja je provedena na prošle godine i koja je dovela do velike vertikalne neravnoteže. To znači
direktno uticala na povećanje konsolidovanog fiskalnog deficita za oko 40 milijardi dinara. Takođe, dovela je do vrlo neracionalnog trošenja na lokalnom nivou. Rashodi lokalnih zajednica u prvoj polovini ove godine su enormno porasli. Njihov rast plata realno iznosi negde oko 11%, što je mnogo više od onog što je fiskalnim pravilima određeno. Takođe, izdaci za subvencije su porasli za oko 30% realno. Izdaci za nabavku roba i usluga. Sada oni osnivaju svoje agencije, koliko sam čuo, osnivaju nova preduzeća. I tu se zaista pokaže da je Friedman bio u pravu. Sve ono što date, recimo, nekom nivou države, sve će to potrošiti. I ako se brzo to ne koriguje, teško će biti otloniti tu neravnotežu, jer će među vremenu se zaposliti ljudi, povećati plate, formirati nove agencije i preduzeća i bit će teško prebaciti neke nadležnosti sa nivoa Republike na lokalni nivo. A mislim da je to jedan od načina na koji bi ova neravnoteža trebala se otkloni. Znači, trebalo bi Republika da preuzme finansiranje te obaveza koje se sada nalaze u nadležnosti Republike, to su pre svega obaveze u oblasti obrazovanja i zdravstvene zaštite. Nije problem u tome što će država sve potrošiti, naravno da će sve potrošiti, problem je u tome kako troši. Nije problem u tome što će država zaduživati, naravno da će se zaduživati, zadužuju se i mnogo uspešnije i bolje države nego što je Srbija, nego za koje, u koje će se svrhe zaduživati. Mi trošimo loše i pogrešno, potpuno neproduktivno i zadužujemo se još neproduktivnije. U tome je problem ove države. Država se bavi razvojem, ali tako da nas je potpuno upropastila. Umesto da se malo povuče, neka pusti malo druge, neka razvijaju društvo, neka pusti biznis, neka se razvija, a oni neka rade svoj posao, neka naprave okvir i neka u tom okviru budu samo neko koji će u izuzetnim situacijama arbitrirati. To je ono što je nama potrebno. Država se bavi davanjem subvencija, umjesto da omogući ljudima da normalno posluju, umjesto da napravi puteve, umjesto da u Vojvodini, recimo, napravi sisteme navodnjavanja, pa ne da na 100 metara od Dunava imate potpuno sprženu zemlju i katastrofalan, recimo, rod ove godine. Oni se bave potpuno drugim stvarima. Država se bavi, ima neka vrlo čudna rešenja, vrlo čudne ideje. Evo sad u fiskalnoj strategiji možete vidjeti, ko nije pročitao, može da pročita, da će država davati kredite za likvidnost privredi, a država je najveći dužnik privredi. I sad vidite te paradokse. Nemojte da dajete kredite za likvidnost. Samo vratite ono što ste dužni. Niko nije, ni na pamet mu nije palo da izvrši racionalizaciju troškova. Recimo, oni bi avansno mogli sve jednoj opštini 50% zaposlenih da otpuste. Ujutro ne bi ni znali da nisu došli na posao. Drugo, javno partnerstvo i privatno partnerstvo mogu da značajan deo doprinesu punjenju budžeta, ali nikom nije napalo na pamet da tretira grad kao jedan potencijal ekonomski i privredni u kojim će oni svojim neposrednim ponašanjem i kreiranjem ekonomske politike povesti svoja primanja budžetska. Ne, nego državo majko, daj ti nama, a ono što nam fali mi ćemo različitim taksama i nametima privredi da razrežemo, tako da mi imamo dovoljno da trošimo. Profesor Arsić i oni su zaista govorili ključnu stvar. Ne treba prenositi dodatna sredstva lokalnim zajednicama povećavajući budžetski deficit, jer oni institucionalno nisu zreli da izvrše kontrolu utroška tih sredstava. A da je najveći izvor korupcije, znate gdje? U lokalnim zajednicama. To je kod investicija i održavanja. Vi više ne znate gdje to troši, kakav je kvalitet usluga koje oni vrše i to su jednostavno sredstva koja se kao delta razliju kroz koruptivne kanale. I umjesto da se izgradi institucionalni nadzor, oni sad kukaju, zamislite, faraoni sede, njima pripada sve, oni ne treba da prstom mrdnu da povećaju svoje prihode u opštinske budžete, nego kad im se malo zakine, zamislite, nesreće, dovešće se u pitanje funkcionisanje lokalnih zajednica. To je ta esencijalna demagogija i 400 miliona evra koji će značiti manjak, U budžetu profesori, oni su se borili, nemojte, ajde da probamo etapno, dajte da povećamo prihode, dajte da povećamo nadzor, dajte da povećamo monitoring kako se ta sredstva troše, ništa od toga nije prošlo i sad oni ponovo hoće, dajte vi nama još, jer ne postoje milijarde koje ovakva država i ovakve lokalne zajednice ne mogu potrošiti za 7 dana. Ne postoji novac na svijetu. Država se ponaša kao staratelj odnosno na lokalne samouprave, a sama je zrela za starateljstvo. I ova priča o korupciji na lokalnom nivou kao većoj nego o korupciji na državnom nivou, nego što je korupcija na državnom nivou je potpuno, čini mi se, neosnovana. Zbog čega? Pa zbog toga što je neuporedivo veća korupcija na državnom nivou, zbog toga što su neuporedivo veće mogućnosti za korupciju na državnom nivou. I čak i ako je veća po broju slučajeva, ako ste na to možda mislili,
ona je neuporedivo manja po finansijskom obimu. Jer su mogućnosti finansijskih lokalnih samouprava svih u Srbiji zajedno, uključujući grad Beograd, neuporedivo manje nego mogućnosti Republike Srbije. Budžet Republike Srbije nešto preko 8 milijardi evra, budžet grada Beograda je nekde oko milijardu evra. Budžeti svih drugih gradova su daleko manji, gotovo smešno, mali, simbolični odnosno novo. I sad vidite kolike su prilike za korupciju. A drugo, i same činjenice, evo ono što imamo u zadnjih nekoliko dana, ono što se zna već nekoliko, odnosno duži niz godina, o korumpiranosti ministara, direktora javnih preduzeća, direkcija, agencija, u dovoljnoj meri govori u kojoj meri zastupljena korupcija na državnom nivou. Prema tome, ta priča o državi kao staratelju je potpuno loša i pogrešna. Možda bi bila dobra da je naša država bolja, možda bi to moglo da važi za neku drugu državu, za našu ne važi. I priča o korupciji kao većoj dole nego gore je potpuno neosnovana. Kad govorimo o tome, gospodine Arsiću, nedavno ste izjavili da u našoj zemlji ne postoji jedna sveobuhvatna evidencija o tome koliko iznose ukupni izdaci za subvencije, a takođe i da poslednjih 10 godina u Srbiji ništa nije urađeno ni jedno ozbiljno istraživanje o sivoj ekonomiji. Pa vas ja pitam kako bi to doprinelo razvoju ekonomske politike, čiji je odraz budžet? Znači, izdvajanja za subvencije u Srbiji prema analizama Fiskalnog saveta iznose oko 3,5% bruto domaćeg proizvoda. Tipično u Evropi iznose oko 1,5%. Problem je u tome što se u Srbiji nisu određeni prioriteti za subvencije. Subvencioniše se poljoprivreda, što rade sve zemlje, ali nedovoljno. Subvencionišu se i propala preduzeća u restrukturiranju, subvencionišu se i nova radna mesta, investicije, subvencionišu se i krediti za likvidnost i ostalo. Država jednostavno mora biti sposobna da odredi šta je to prioritet. I u Srbiji verovatno treba rezati jednu po jednu vrstu subvencija. Tako da mislim da je to neophodno, da je to jedna od pozicija na kojoj u narednoj godini trebaju značajne uštede da se ostvare. Građani o ostvarivanju svog prava da znaju kako se troši novac iz budžeta čini se da je poboljšan u posljednjih nekoliko godina, ali vi i dalje smatrate da su određene institucije zatvorene za takvu vrstu predočavanja javnosti trošenja para iz budžeta. U Britaniji postoji interaktivan web sajt koji omogućava da u toku kada vlada sprema budžet, građani odu na taj sajt i recimo predlože da sve pare treba da idu na penzije, a onda im na tom sajtu izađe računica a kako to utiče na sve ostalo. Dakle, da li bi to i u našem slučaju pomoglo da budemo odgovorni kao vlada u tom smislu? Pa to je više zanimljivo, meni se čini kao neka vrsta igre u kojoj građani pokušavaju da budu neko ko na neki način utiče na kreiranje budžeta, a ovi od ozgo koji to znaju bolje, imaju pregled makroekonomskih kretanja, odgovaraju na to pitanje eto, na neki od mogućih načina. Meni se čini da bi za početak u Srbiji bilo mnogo važnije da se na web sajtove budžetskih korisnika stave finansijski planovi i planovi rada, da mi znamo šta ti ljudi u stvari rade i zašto troše taj novac. Onda, da se sve javne nabavke objavljuju na sajtovima, pored portala javnih nabavki, da se objavljuju na sajtovima budžetskih korisnika, njihovih osnivača i javnih preduzeća. Recimo da to znamo za početak. Onda, da se u periodu donošenja važnih sistemskih zakona, kao što je recimo sada zakon o javnim nabavkama, čije donošenje u proceduri, znači u toku, otvori mogućnost neposredne komunikacije između zainteresovanih strana, subjekata, to mogu biti građani, mogu biti predstavnici stručne javnosti, profesori univerziteta, predstavnici privrede, i oni koji su donosioci zakona, odnosno njegovi predlagači. Pa da se vidi šta jedna i druga strana misle o tome i da se na neki način proširi spisak mogućih ideja i predloga. Isto važi i za budžet Republike Srbije, kao i za budžete lokalnih samouprava. I vrlo je važna jedna stvar. Nije dovoljno samo otvoriti mogućnost neposredne razmene ideja, nego je tu komunikaciju potrebno na neki način unaprediti. Potrebno je da se na obrazložene predloge različitih predlagača daju od strane oni koji donose odluke, koji će kreirati na kraju sam sistem, budžet ili neki zakonski propis, obrazloženi odgovori. Problem Srbije je što se na crnom tržištu, u prevodu golom kriminalu, u ovom trenutku obavlja preko 30% prometa. I zato u drugim zemljama ušte ne postoji takva mogućnost, jer je to kriminal. Zato svi u Evropi govore o sivoj ekonomiji koja u zemljama Evropske unije negdje obuhvata od 10 do 15% prometa. Kod nas je ovdje 30% crnog tržišta i zato je to najveće zlo. Ali i po nama, privrednicima, najveća razvojna šansa Srbije je crno tržište i siva ekonomija, jer će oni samo omogućiti ono što je alfa i omega izlaska iz krize, a to je povećanje tražnje. Samo je povećanje tražnje i smanjenje rashoda i trošenja države, samo je to ono što može da nas povuče napred. Ako se i dalje bude smanjivala tražnja, a samo u julu je
Pad prometa 5,6%, u julu je 6,7%, pad industrijske proizvodnje 3,1%. Znači, svi agregati padaju i privredi će biti mnogo gore, a broj otpuštenih radnika, pogotovo ako se donese najavljeni zakon da će se isplaćivati otpremnine samo za broj godina koji je proveden kod posljednjeg poslodavca, mi ćemo do godine imati 100.000 novih otpuštenih radnika. Premijer Srbije je upoznao članove delegacije Međunarodnog monetarnog fonda koji su prošlog mjeseca boravili u zemlji sa paketom mera čiji je cilj stabilizacija javnih financija i zaustavljanje rasta budžetskog deficita. Pitali smo građane Srbije da li bi podržali vladine mere štednje čak i ako bi ih one lično ugrozile. Ja i ne bih podržao u svakom slučaju zato što oni treba da daju primjer kako se štedi, a pa onda da to urade sa nama. Mislim da su sad dotirali cara do dvora. Nema više odakle se štedi. Trenutno ne bi. Ovo sad deluje mi ove mere koje trenutno su više kao neka farsa. Pa normalno da bi. Ako bi pogađale i budžet i sve, pa sigurno da bi podržala. Mislim da treba da se smanji administracija, ali pre svega u samoj vladi i na samom državnom nivou, a onda da se krene od malih ljudi i od zaposlenih na lokalnom nivou. Pa ko će da pristane na to? Pa vidite i sami da svakim danom, kao i sve više steže običnom građaninu. Naravno da ne bi. A kako bih podržala te mere štednje koje bi uticale na moje kućne budžete? Ja bih podržao lično svaku meru štednje vladinu, ali da ta mera štednje ne bude kozmetička kao što to obično na kraju i ispadne. Znači, sve što se donese, te mere štednje se opet svale na leđa građana, a gore se to baš i ne oseti nešto u vlasti, mislim. Ako je to u interesu i za dobrobit svih nas, pa i neke ekonomske stabilnosti naše zajednice, svakako bi ih trebalo podržati. U svakom slučaju bih prihvatio jer bi se vremenom osetio boljitak i za mene, moju porodicu, prijatelju, okruženju, naravno da bih prihvatio, bez razmišljenja. A šta srpski privrednici očekuju od budžeta za 2013. godinu, rekao nam je Miloš Bugarin, predsjednik Privredne komore Srbije. Ono što mene u ovom momentu jako zabrinjava i što mislim da će biti vrlo težak zadatak za vladu Republike Srbije i uopšte za parlament kad bude usvajala ovaj zakon, jeste nekoliko stvari. Prvo što treba podmiriti sve obaveze kad su u pitanju budžetski korisnici kod određenih institucija koji prethodnih 12 godina nisu reformisani, govorim to i o prosveti, obrazovanju, zdravstvu, sudstvu i svim ostalim institucijama koji su direktni budžetski korisnici. Sa druge strane imamo veliki broj još uvijek firmi koje se nalaze u restrukturiranju, koje su još uvijek u kvazi društvenom vlasništvu, odnosno državnom vlasništvu, a da to restrukturiranje traje već decenijama i da su tu ogromne zahvatanja iz budžeta, da se taj proces ne završava, pri čemu država mora jasno da se opredeli prema onim kompanijama koje nemaju krizu poslovanja kad je u pitanju njihov plasman roba i usluga na domaćem ili regionalnom ili globalnom tržištu, ali imaju određeni poteškoće u nelikvidnosti ili u nerestrukturiranim preduzećima i tu država mora jasno da napravi diskrepancu između onih firmi koje nemaju krizu poslovanja po pitanju tražnje, delatnosti roba i usluga koje proizvode i one koje zaista imaju problem sa tražnjom. Jako je dobro što su ukinuta određena parafiskalna opterećenja nekih 138, ali ono što srpska privreda očekuje jeste da se jasno definišu one privredne grane i ona privredna društva koja mogu da brzo generišu rast. Gospodine Kneževiću, je li moguće u isto vrijeme da bude i razvojan i restriktivan budžet? I šta kažete vi? Budžet može da se pegla tako što ćemo otpustiti jedan deo ljudi u javnom sektoru, što ćemo zatvoriti jedan deo agencija, zamislite one koji nisu potrebne, tako što ćemo poboljšati efikasnost naplate poreza, proširiti poresku stopu, ovu lepezu naplate poreza. Vi imate kompletna zanimanja koja zarađuju najviše u državi, ne plaćaju ni jedan dinar. To su advokati, zubari, lekari, preduzimači, kompletna građevina. Dođe nam neko, postavlja pločice, mi mu recitujemo Jesenjina, pitamo koliko ćete stepeni hladno pivo, on kaže 1500 evra, mi njemu damo 1500 evra i čovjek ode. Znači, kompletno najveći deo naše ekonomije, bukvalno se kao sistem ponornica, je izvan poreskog zahvata
I ono na čemu počiva naša ekonomska budućnost je na tome da uberemo ono što državi pripada, da ne omogućimo da se opljačka ono što se opljačka i da okrenemo u jednu razvojnu politiku koja će stimulisati poljoprivredu, prerađivačke kapacitete poljoprivrede, infrastrukturu, električne kapacitete, odnosno energetske kapacitete. Nažalost, ne vidim da neko može to, jer je vlada kod nas akcionarsko društvo, to ne nosi nikak politički konsenzus. Gospodine Arsiću, šta po vama podrazumeva eliminisanje nepotrebnih troškova kad govorimo o budžetu? To su subvencije, znači neka vrsta diskrecionih izdataka koje se odobravaju za stimulisanje raznih delatnosti, a da to često ekonomski nije opravdano, da recimo koristi imaju samo neki oni koji dobijaju, da to narušava jednakost uslova poslovanja. Druga neracionalnost jesu veliki izdaci za zaposlene u javnom sektoru. Tu bi trebalo, da kažem, i smanjiti broj zaposlenih, ali i smanjiti razliku između plata u javnom i privatnom sektoru. Recimo, konačno izdaci za penzije, koliko god to recimo bilo surovo možda i oni nisu veliki po pojedincu, ali zbirno sabrane Srbije se uz Italiju nalazi u samom vrhu Evrope. Znači, to ovakva privreda ne može da podnosi. Znači, to su neke stvari, kad su u pitanju javne nabavke, ja mislim da tu nisu baš neke velike uštede moguće, zato što mi uporedo sa rasipanjem na jednoj strani imamo nestašice proizvoda na drugoj strani. Imamo lošu snabdevenost vojske, recimo zdravstva, drugih javnih ustanova, nedostatak rezervnih delova i slično. Tako da recimo neto efekat bi bio skromni od onog koji neki drugi procenjuju, ali bi se na taj način unapredio kvalitet usluga javnog sektora. Od suštinske važnosti, da li će MMF da overi budžet Srbije za 2013. godinu i od čega to zavisi? Pa ja mislim da će zavisiti od toga da li će, da kažem, mere koje su planirane stvarno da obezbede da fiskalni deficit se smanji na 3,5% bruto domaćeg proizvoda. To je, recimo, za nas je potreban uslov da nas podrži MMF, ali za ukupan uspeh ekonomske politike to nije dovoljno. Mi treba da uradimo i više od onog što MMF od nas traži, a to su, recimo, strukturne reforme kojima se unapređuje efikasnost javnog sektora ili efektivna ograničenja za rast privredne Srbije nisu fiskalni stimulansi, subvencije i slične mere, nego to su razne prepreke za poslovanje, počeo od komplikovanih birokratskih procedura, raznih regulatornih troškova kojima se nameću dodatni rashodi privatnom sektoru, neravnopravnost uslova privređivanja zbog sive ekonomije, zbog recimo postojanja privilegovanih biznismena, to je ono što recimo nije mimo zakona, ali su zakoni napravljeni tako da odgovaraju nekim pojedincima, znači nemamo ravnopravnu tržišnu utakmicu. I ja mislim da je jedna od vrlo važnih mera da bi se unapređenje privrednog ambijenta uspostavljanje finansijske discipline koje podrazumevali da svi učesnici u privrednom životu sve svoje ugovorne i zakonske obaveze isplaćuju na vreme. Ovde u Medija centru sa nama su i studenti Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu koji imaju pitanja za moje goste. Izvolite. Dakle, bilo je dosta reči o poreskoj reformi, pa me zanima, obzirom i da znamo koliko penzijski sistem guši razvojne mogućnosti budžeta. Da li je možda vreme da se okrene nekakvom drugačijem načinu finansiranja, dakle, penzija, recimo da se potpuno ukinu nameti na rad, a da to bude finansirano povećanjem stope PDV-a. Da li je to uopšte moguće? To bi bio revolucionarni prelaz na anglosaksonski Beveridgeov, recimo, sistem, koji mislim da ne može u Srbiji da se uradi bar u kratkom roku. Ako bi se i neke značajnije promjene radile, one bi morale da bude postepene u smislu da se ta obezbedi tranziciona pravičnost. Da recimo oni koji su sada u penziji ne mogu se za njih mijenjati pravila kao ni za one koji su blizu penzije. Ja lično mislim da bi recimo u Srbiji trebalo smanjiti raspon između najveće i najveće penzije koje se obezbeđuje iz javnog penzijskog sistema. Trebalo bi također uvesti i aktuarske penale za one koji se prevremeno penzionišu. Znači, dodatno im smanjiti penziju, to postoji recimo u većini zemalja. Nije opravdano da mladi ljudi, bez obzira gde rade, da li je vojska, policija ili šta, sa 50 godina idu u penziju. S obzirom na ogromne gubitke od nenaplaćenih poreza na prihodnoj strani, šta to država može da učini kako bi efikasnije prikupila novac po ovom osnovu? Kada bi država naplatila samo trećinu poreskih obaveza koje gubi u ovom trenutku, mi bismo prepolovili budžetski deficit. To su cijeli segmenti društva koji uopšte ne plaćaju poreze. To su hiljade prodaja po buvljacima koje kuda. I na sve to država je gledala blagonaklono samo u ime socijalnog mira. Na kraju će ta pretpostavka o socijalnom miru upravo dovesti do socijalnog nemira. S jedne strane treba napraviti jedan jasan, logičan i predvidiv poreski sistem. Dobar je put ukidanje parafiskalnih nameta. Zamislite jedan namet kao što je firmarina. Kakav je to idiotizam?
neko osnovne preduzeće, zaposli ljude, stavi reklamu, svoju firmu, sam je plati naravno, plati ono osvetljenje da se to dobro vidi, a onda dođe neko iz opštine i naplati mu 10, 15, 50 ili 200 hiljada dinara na to. I niz takvih parafiskalnih čudnih nameta, taksi i svega i svačega, koji su privrednici bili u obavezi da plaćaju. Naravno, deo toga i dan danas plaćaju. Dakle, jedan jasan predvidiv sistem i takav sistem će na neki način privući i ljude sa strane. Na neki način to čini samu državu atraktivnijom za ulaganje. S druge strane, naravno, treba napraviti jedan sistem jasnih kazni, represivnih mera. Ono što bukvalno one koji nemaju nameru da plate porez, a postoje jasan, kažem, predvidiv porezki sistem, drži u nekoj vrsti straha. Znači, neko mora da bude kažnjen za ono što jeste poreski prekršaj i taj sistem posticaja i kazni jeste jedini put, čini mi se, da se napravi jedna dobra poreska reforma i bolja naplata poreza. Vi ste već otvorili poslednje pitanje kojim treba da zaključimo za kraj. Da li je budžet matematika ili politika ili matematika plus politika i kakva nam je to zapravo strategija potrebna da bi budžet i njegovo trošenje bili realni i transparentni? Ja mislim, recimo, bez obzira na sve nedostatke koje ima najavljeni budžet za narednu godinu, da je on dobar, pre svega što će bitno smanjiti verovatnoću dužničke krize. Znači, bilo bi dobro da su poreske reforme sprovedene, da su smanjeni dodatno neki rashodi, može se to i zbog dogovora sa MMF-om djelimično nešto uraditi još dodatno na tome, ali očigledno da još uvijek ne postoji spremnost da se neke nepopularne mere primenjuju. To se vidi po tome. Nema otpuštanja u javnom sektoru, to se vidi sa jednom relativno sporom putanjom smanjivanja subvencija. Tako da uštede moraju biti bolne i ono što treba imati u vidu, sve uštede će snositi građani Srbije, samo pitanje koje socijalne grupe. Najbolje bi bilo da to snose korumpirani činovnici i oni privrednici koji ne plaćaju poreze, da izgube dohodak, zatim oni zaposleni u javnom sektoru koji rade nepotrebne poslove. Znači, ali će ipak biti neophodno da deo tereta snose i svi građani Srbije što se događa kroz povećanje poreza na dodatu vrednost, na primjer. Ne vidim spremnost da se na strani ušteda o kojim govori profesor, da su postojeće vlasti spremne da rizikuju opstanak na vlasti tako što će otpustiti 10% zaposlenih u javnom sektoru, što će vratiti sve subvencije pod kontrolu budžeta, što će jedan deo besmislenih subvencija ukinuti, što će povećati naplatu poreskih obveznika, što će se ući u borbu protiv sive ekonomije, što će poboljšati efikasnost naplate kroz zakon koji je jako retko, koji je jednostavno donijeti, ali oni neće da donesu zakon jer država duguje 1,1 milijardu evra praktično privredi i normalno da ne mogu zakon doneti jer će onda svako ko donese validnu dokumentaciju naplatiti svoje očekivanja. Nama ne treba budžet koji je po svojoj, da kažem, najavi razvojni, a koji je po svojoj suštini razoran po jedno društvo. Nama treba normalan budžet koji je odraz politike jedne vlade, da jasno razumemo šta ti ljudi hoće, šta planiraju za tu godinu i za naredne tri, odnosno dve, pošto se tako projektu sada budžeti. Znači, ono što je po svojoj suštini politika treba da bude budžet, a ne po posledicama po društvo politika, po sve građane politika, a po posledicama po one koji se donoseći odluka čista matematika. Hvala vam na gostovanju u ovoj emisiji. U ovoj emisiji, kad kažete budžet 2013. videli smo zbog čega budžet nije samo odnos prihoda i rashoda, već pre svega odraz politike jedne zemlje. Saznali smo i šta privrednici misle o tome šta treba da budu prioriteti u budžetu, kao i to kakvu ekonomsku politiku država treba da vodi da bi budžet bio donesen na vreme, javno, realno i transparentno. U sljedećoj emisiji Kad kažete železara, motor ili kočnica domaće privrede, pokušat ćemo da otvorimo pitanje kada će vlada rešiti jedan od najtežih zadataka, jer u budžetu ima sve manje novca za nastavak rada jedine srpske železare. Do tada možete da postavite pitanja ili ostavite komentare na našim nalozima na društvenim mrežama, e-mail adresi ili web sajtu. Vidimo se za 7 dana.